Poštovani gledaoci, dobroveče. Pratite Pljevaljsku hroniku za petak, 23. decembar. Na početku hronike naslovi dana. Nastavak asfaltiranja nakon poboljšanja vremenskih uslova, saopšteno iz opštine Pljevlja. Zbog temperaturne inverzije gradi u magli, a lošiji kvalitet vazduha. Dojave o bombama stigle i u većinu škola na gradskom i seoskom području opštine Pljevlja. Produžen javni poziv za dodjelu podrške za mjeru podrška u nabavci opreme za navodnjavanje. Ministarstvo ekonomskog razvoja i turizma finansiralo izgradnju novog vidikovca sa pogledom na meandre Čehotine. Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede pozvalo je sve pčelare da učestvuju u popisu pčelara i pčelinjaka. S jutra od 11 sati u maloj sali sportskog centra Ada startuje drugi novogodišnji turnir u stonom tenisu. Vrijeme s jutra umjereno do pretežno oblačno. Tokom novembra i decembra završena je modernizacija 6 putnih pravaca ugradnjom asfaltne mase na osnovu ugovora od 18. oktobra ove godine, koji je opština Pljevlja potpisala sa podgoričkom firmom Strabag. Ukupna vrijednost oko 1.192.000 eura. Nastavak radova na preostalih 26 putnih pravaca biće realizovan početkom naredne godine, čim se steknu povoljni vremenski uslovi, navodi se u saopštenju opštine Pljevlja. Do sada je realizovano oko 320.000 eura i ugrađeno oko 2,6 km asfaltne mase na sljedećim putnim pravcima. Planjsko brdo, Kraljeva gora, Bobovo u dužini od 1000 metara. Paćevina, kuće Petrovića u dužini od 500 metara. Jakupov do Rađevići u dužini od 400 metara, Kosanica, Krupice, Reljin kamen u dužini od 200 metara i Prijekrst, Strahov do u dužini od 500 metara. Izvršena je sanacija oštećenja na putnom pravcu Kosanica, Krupice, Reljin kamen u vidu sanacije manjih površina udarnih rupa na površini od oko 7000 metara kvadratnih. Također, opština je za sanaciju i presvlačenje kolovoznih i pješačkih površina asfaltnom masom na gradskim saobraćajnicama izdvojila oko 541.552 eura. Ugovorena je sanacija 17.900 metara kvadratnih asfaltnih površina i ugradnja asfalta na 7.500 metara kvadratnih makadamskih saobraćajnica, a u protekla dva mjeseca realizovano je oko 7.000 metara kvadratnih na kojima je utrošeno preko 1.000 tona asfaltne mase, kažu iz opštine. Nastavak radova na gradskim saobraćajnicama također se očekuje čim vremenske prilike budu dozvoljavale, zaključuju u saopštenju. U zimskim mjesecima dolazi do formiranja temperaturnih inverzija i jezera hladnog vazduha ispunjenih maglom. Sloj od površine zemlje do visine do koje se temperatura ponaša inverziono zove se sloj inverzije. Upravo u tom sloju od površine tla pa u vis situacija sa stanjem kvaliteta vazduha je najgora. Kako godina ulazi u svoj sve hladniji dio, svjedoci smo sve češćih temperaturnih inverzija. Obično se ona dovodi u vezu sa lošim kvalitetom vazduha koji je njen direktan nusprodukt. Po definiciji, temperaturna inverzija predstavlja rast temperature u nekom sloju u visini umjesto standardnog opadanja. Dakle, temperatura raste u višim slojevima dok prizemno ostaje hladan vazduh. Temperaturna inverzija je svakako anomalija od uobičajenog stanja prirodnog pada temperature sa visinom, pa samim tim najčešće ne traje dugo. Kada se takva inverzija uspostavi, vazduh, uključujući zagađene materije i čestice, jednostavno nema gdje da ode, te sve ostaje zarobljeno kao pod pravim poklopcem. Tako sve zagađujuće materije i čestice ostaju zarobljene ispod inverzivnog sloja. Ova pojava je karakteristična za naš grad. Najbolji pokazatelj su slike koje vidite, a koje su redovna pojava za Pljevlja u ovo doba godine. Gledajući sa viših kota, ne može se pretpostaviti da ispod ove magle postoji grad i da se tu odvija život sa svim svojim aspektima. Da je sa pojavom temperaturne inverzije i aerozagađenje mnogo veće, najbolji pokazatelj je kvalitet vazduha za oktobar i novembar. Za ova dva mjeseca, 25 dana je zabilježeno prekoračenje srednjih dnevnih koncentracija PM10 čestica.
Prateći tabelarni prikaz supstanci koje se mjere na mjernoj stanici u Gagovića imanju, evidentno je da su samo ova dva dana, 22. i 23. decembra, satne koncentracije PM10 čestica u enormnom prekoračenju. Koncentracija ovih lebdećih čestica dostizala je 374 mikrograma po metru kubnom. Kod nas niko i dalje ništa ne preduzima kako bi zaštitili makar rizične grupe stanovništva i djecu. Sve aktivnosti se obavljaju kao i prethodnih mjeseci kada je kvalitet vazduha bio dobar. Jedino što na sajtu opštine i dalje postoji preporuka za postupanje tokom trajanja povišenog zagađenja vazduha koja je prepisana i nije prilagođena pljeveljskim uslovima. Ako je ovo jedina zaštita stanovništva, a jeste, onda je to ništa. Uz to napominjemo da od 20. decembra od 3 sata nema podataka o koncentraciji sumpor dioksida. U poslepodnevnim časovima dojave o postavljenim bombama stigle su većinu škola na gradskom i seoskom području opštine Pljevlja. Uprava policije odmah je preduzela radnje u okviru svojih nadležnosti. Iz nadležnog ministarstva saopštili su da se nastava u drugoj smjeni i u subotu realizuje online u školama koje su primile prijetnje. Organizacija nastave u školama koje nisu dobile informaciju o postavljenim bombama realizovana je redovno. Četiri dana redovnog pohađanja nastave u momentu je zaustavio mail koji stiže na adrese škola dojava o postavljenoj bombi, posle koga se odmah postupa po pravilu uprave policije da se zaustavi nastava i evakuišu prostorije. 23. decembarskog jutra do 11.30 prijave su stigle, kako je saopšteno vijestima iz policije, na adrese škola u opštinama Podgorica, Berane, Bijelo Polje, Budva, Herceg Novi i Nikšić. U poslepodnevnim časovima mailovi o dojavama bombi stigli su u većinu škola na gradskom i ruralnom području opštine Pljevlja. Do emitovanja priloga našoj redakciji potvrđeno je u osnovnoj školi Salko Aljković, Boško Buha, gimnaziji Tanasije Pejatović, škole na Kosenici, zatim Šulima, Boljanićima, Gradcu i Odžaku. Uprava policije preduzela je mjere i radnje iz svoje nadležnosti kako bi zaštitili nastavno osoblje i učenike. Radit će se na identifikaciji mail adrese sa koje su stigle prijetnje, objasnili su iz Uprave policije Crne Gore. Iz resornog ministarstva saopšteno je da sve obrazovno-vaspitne ustanove koje su dobile mail o podmetnutim bombama upute đake kućama i da popodnevni rad organizuju online. Dodaju da će u školama koje su dobile dojave o bombama nastava biti organizovana online i u subotu ukoliko su je planirale kao radnu. Organizacija nastave u školama koje nisu dobile informaciju o postavljenim bombama realizovana je u skladu sa utvrđenim planom i programom, dakle redovno, potvrđeno je iz Ministarstva prosvjete. Podsjetimo, prošle nedjelje prosvjetne vlasti obustavile su redovno, a uveli online nastavu u obrazovnim ustanovama nakon što je na mailove 93 crnogorske škole stigao prijeteći mail o postavljenim bombama koje su se pokazale lažnim. Policija je tada saopštila da je uz pomoć čeških kolega za lažne prijetiće mailove osumnjičila maloljetnog državljanina Češke Republike. Sekretarijat za privredu, služba za poljoprivredu opštine Pljevlja, obavještava poljoprivredne proizvođače da je javni poziv za dodjelu podrške za mjeru podrška u nabavci opreme za navodnjavanje za 2022. godinu produžen do 27. decembra. Zbog problema izazvanih sajber napadom u Ministarstvu poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede i nemogućnosti dobijanja dokumenata koja su potrebna za ostvarivanje podrške. Sekretarijat za privredu, služba za poljoprivredu opštine Pljevlja u skladu sa programom o uslovima, načinu i dinamici sprovođenja mjera agrarne politike za 2022. godinu agrobudžetom, u vezi sa javnim pozivom za dodjelu podrške za mjeru podrška u nabavci opreme za navodnjavanje za 2022. godinu, obavještava poljoprivredne proizvođače da se javni poziv za dodjelu podrške za mjeru podrška u nabavci opreme za navodnjavanje za 2022. godinu produžava do 27. decembra 2022. godine zbog problema izazvanih sajber napadom u Ministarstvu poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede i nemogućnosti dobijanja dokumenata koja su potrebna za ostvarivanje podrške.
Zahtjevi za ostvarivanje prava na sredstva podrške podnijeti nakon 27. decembra neće biti podržani. Da podsjetimo da se u skladu sa ovim javnim pozivom podrška može ostvariti za nabavku opreme za navodnjavanje, sistemi za zalivanje i orošavanje, rezervoari za vodu, pumpe i drugo. Za nabavku opreme za navodnjavanje, sistemi za zalivanje i orošavanje, rezervoari za vodu, pumpe i drugo, visina podrške iznosi do 50% ukupne vrijednosti investicije. Poljoprivredno gazdinstvo može ostvariti maksimalni iznos podrške 500 eura u toku godine. Tender za izgradnju kuće poljoprivrede u Pljevljima bit će uskoro raspisan, saopštio je ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Vladimir Joković. Joković je na sjednici vlade povodom usvajanja informacije o potrebi izgradnje kuće poljoprivrede u opštini Pljevlja kazao da su od opštine dobili zemljište i urbanističko-tehničke uslove. Sad se radi projekat i vrlo brzo će biti raspisan tender za izgradnju. On je podsjetio da je plan da svaka regija u Crnoj Gori dobije kuće poljoprivrede u kojima bi bile smještene sve državne i lokalne institucije koje su vezane za tu oblast. A Ministarstvo ekonomskog razvoja i turizma finansiralo je izgradnju novog vidikovca sa pogledom na meandre Čehotine. Iz nevladine organizacije Da zaživi selo je saopšteno da su radovi završeni i da se sa vidikovca pruža još bolji pogled na Krivudavi tok Čehotine. Radovi na novom vidikovcu sa pogledom na meandre Čehotine su završeni. Impresivan prizor nikoga ne ostavlja ravnodušnim i ostaje u sjećanju svih koji posjete mjesto dugo skrivano od očiju javnosti. Do nazad par godina za njega su znali samo mještani okolnih sela i ribolovci. Skriveni i raskošni predio opštine Pljevlja otkrili su aktivisti nevladine organizacije Da zaživi selo, koji su u partnerstvu sa turističkom organizacijom Pljevlja promovisali i uredili vidikovac u selu Mataruge, 20 km od grada, na putnom pravcu Pljevlja-Vrulja. Za kratko vrijeme meandri Čehotine postali su jedan od glavnih prirodnih turističkih ponuda grada. Direktor nevladine organizacije Da zaživi selo Vaso Knežević kazao je da su meandri postali vrlo popularni. Svakodnevno ovo mjesto posjeti veliki broj izletnika. Mještani sela na početku su bili skeptični i nepovjerljivi, ali vremenom su uvidjeli da žive upravo pored velike turističke atrakcije i da sam dolazak turista na to mjesto mogu i da iskoriste i oni sami, kazao je Knežević. U međuvremenu urađen je prilazni makadamski put sa velikim parkingom. Vidikovac je uvršten u projekat Sva čuda Crne Gore. Opština Pljevlja je početkom 2021. pokrenula proces zaštite gornjeg toka rijeke Čehotine gdje se nalazi i meandri u skladu sa Zakonom o zaštiti prirode, a na inicijativu grupe nevladinih organizacija. Predsjednik opštine Rajko Kovačević nedavno je povukao sa dnevnog reda Skupštine opštine odluku o proglašenju gornjeg toka rijeke Čehotine parkom prirode. Kovačević je naveo da odluku povlači zbog potrebe detaljnog sagledavanja šireg javnog interesa i mogućnosti razvoja drugih privrednih djelatnosti od značaja za lokalno stanovništvo i opštinu, kao i zbog potrebe za daljim sagledavanjem prostorno-planske dokumentacije za navedeno područje. Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede pozvalo je sve pčelare da učestvuju u popisu pčelara i pčelinjaka u okviru projekta izrade atlasa medonosnog bilja sa katastrom pčelinjaka. Cilj je stvaranje preduslova za što optimalnije korištenje resursa pčelarske paše i značajno povećanje pčelarske proizvodnje u Crnoj Gori. Iz ministarstva su podsjetili da se od maja ove godine sprovodi popis pčelara s ciljem izrade katastra pčelara i pčelinjaka. Ta aktivnost se realizuje u okviru projekta izrade atlasa medonosnih biljaka sa katastrom pčelinjaka, koji u okviru MIDAS 2 projekta sprovodi Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede u saradnji sa Savezom pčelarskih organizacija Crne Gore, navodi se u saopštenju. Popisivači će kontaktirati i obići registrovane pčelare na teritoriji Crne Gore i prikupiti podatke neophodne za izradu katastra pčelinjaka koji s atlasom medonosnih biljaka čini neophodan uslov za održiv ekonomski razvoj pčelarstva zasnovan na održivom gazdovanju pčelarstvom i planskom korišćenju prirodnih resursa. Cilj je stvaranje preduslova za što optimalnije korištenje
korišćenje resursa pčelarske paše i značajno povećanje pčelarske proizvodnje u Crnoj Gori. Iz ministarstva su apelovali na pčelare da sarađuju sa popisivačima i da im pruže precizne i tačne podatke koji će biti od koristi cijeloj zajednici pčelara u Crnoj Gori. Predsjednici lokalnih pčelarskih organizacija će blagovremeno informisati članove lokalnih organizacija o početku u pojedinoj opštini. Vlasnik svih podataka katastra biće Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede i koristit će ih sa dužnom pažnjom i isključivo u svrhu ekonomskog razvoja pčelarstva zasnovanog na održivom gazdovanju pčelarstvom, planskog korišćenja prirodnih resursa pčelarske paše i povećanja pčelarske proizvodnje. Vrijednost minimalne potrošačke korpe za novembar je prema podacima Monstata iznosila 799,70 €, što je 0,7% više u odnosu na oktobar. Od ukupne vrijednosti minimalne potrošačke korpe izdaci za hranu i bezalkoholna pića su iznosili 375,50 €, što je 0,6% više u odnosu na oktobar, navodi se u saopštenju. Statističari su kazali da su izdaci za neprehrambene proizvode i usluge iznosili 424,20 €, što je rast od 0,8% više nego u oktobru. Jutra od 11 sati u maloj sali sportskog centra Ada startuje drugi novogodišnji turnir u stonom tenisu. Organizator je NVO Sport za sve. Tim povodom gost jutarnjeg programa bio je Borjan Đogaz. Znači već u subotu 24. decembra u maloj sali sportskog centra Ada održat će se drugi novogodišnji turnir u stonom tenisu. Kao što znate, mi smo već krenuli mnogo ranije sa prijavama takmičara i već u ovom trenutku, u stvari za prijave su već završene, imamo 32 prijavljena takmičara, igraće se na dva stola, znači po profesionalnom sistemu, znači u tri dobijena seta do 11. Tako da mislim da je ispunila i ova aktivnost, ova sportska aktivnost jednu misiju. Smatram da u nekom narednom periodu, u budućem periodu imaju itekako uslovi dobri da se stvore za organizovanje jednog stonoteniserskog kluba. Ništa od ovoga ne bi bilo, naravno, da nismo imali podršku opštine Prijedlja, sekretarijata za društvene djelatnosti koji je ovom prilikom izašao u susret. Svakako na tome im se zahvaljujemo. Ono sigurno što je i poboljšalo i dalo motiv da se prijave kako mladi, tako i stariji za ovaj turnir jeste i što je opština Pljevlja u prethodnom periodu postavila 5 vanjskih terena za spoljnu upotrebu za stoni tenis. Smatram da u nekom narednom periodu i u budućem periodu ova sportska manifestacija ni ne košta nešto puno, tako da možemo da, što bi se reklo, organizujemo svakih mjesec dana čisto da i ovaj sport u našem gradu zaživi. Uspomene od prošle godine zaista bilo je jako dobro i ono što je jako važno, bilo je dosta kvalitetnih partija kada je u pitanju stoni tenis. Pa igralo se od 7 do 87 godina, što se kaže. Pa tako, jeste. Kao nije generacijski određeno. Tako, kao što ste i rekli, nije generacijski određeno. Ima tu dosta dobrih takmičara koji su se godinama bavili stonim tenisom, koji stoni tenis upražnjavao, koji je svoju sportsku rekreaciju svakodnevno igrajući. Tako da smo i ove godine svakako oni koji su i na prethodnom turniru osvajali, bili neki od prvih 4 do 5 mjesta su se i ove godine prijavili. Smatram da će se to završiti u najboljem mogućem redu, u nekom fair playu. Svakako smo obezbijedili i nagrade za turnir. Znači, za prvo mjesto smo obezbijedili pekar i 100 €, drugo mjesto obezbijeđeno je 70 € i pekar i treće mjesto obezbijeđeno je 50 € i pekar. Svaki učesnik će dobiti, naravno, od osvježenja i tako dalje, što ono ide uz sportsku aktivnost, dobit će i diplomu za učešće. Za najmlađe učesnike smo obezbijedili isto iznenađenje, tako da smatram da pored tog takmičarskog duha stvarat ćemo i sportski duh da se razvija kod djece, što nam je i svakako i cilj u našoj nevladinoj organizaciji. Ide li ovo u pravcu tradicije da se svake godine, negdje pred novu godinu, organizuje ovaj turnir u stonom tenisu?
Pa nadam se da, zato što apsolutno ne iziskuje puno finansijskih sredstava, organizacionih naravno treba, tu uvijek treba to srediti onako kako treba. Ono što će biti svakako u budućem periodu jeste da ćemo se truditi da to bude dio sportskog repertuara naše nevladine organizacije i planu i programu rada za 2023. godinu ćemo ga svakako i uvrstiti. Tako da mislim da će to biti početi da bude i tradicija i da će se što više takmičara prijaviti u odnosu na prethodni turnir. Sada je više 15 takmičara, tako da smatram da je ipak i ovaj drugi novogodišnji turnir u stolnom tenisu ispunio sva očekivanja. Jutra nas očekuje umjereno do pretežno oblačno. Na sjeveru ujutru po kotlinama magla, a na krajnjem sjeveru tokom dana moguće malo kiše. Vjetar slab do umjeren, promjenljivog smjera, jutarnja temperatura vazduha od minus 2 do 7, najviša dnevna od 7 do 15 stepeni. Na kraju hronike još jednom naslovi dana. Nastavak asfaltiranja nakon poboljšanja vremenskih uslova saopšteno iz opštine Pljevlja. Zbog temperaturne inverzije gradi u magli, a lošiji kvalitet vazduha. Dojave o bombama stigle i u većinu škola na gradskom i seoskom području opštine Pljevlja. Produžen javni poziv za dodjelu podrške za mjeru podrška u nabavci opreme za navodnjavanje. Ministarstvo ekonomskog razvoja i turizma finansiralo izgradnju novog vidikovca sa pogledom na meandre Čehotine. Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede pozvalo je sve pčelare da učestvuju u popisu pčelara i pčelinjaka. Sjutra od 11 sati u maloj sali sportskog centra Ada startuje drugi novogodišnji turnir u stonom tenisu. Vrijeme sjutra umjereno do pretežno oblačno. I bilo bi to sve u ovom izdanju Hronike. Više informacija na našem portalu tvpljevlja.me. Hvala za pažnju, prijatno večer.